počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U vladi Srbije održana je sednica Republičkog štaba za vanredne situacije. Što se tiče Dunava i uticaja na ostale reke, očekujemo pik između 24. i 26. septembra. Procena je Srbija voda da će pik trajati 7 dana, rekao je premijer Miloš Vučević. Zbog obilnih padavina u srednjoj Evropi raste vodostaj Dunava i u našoj zemlji. Očekuje se da će u naredna 4 dana na ulazu u Srbiji porasti 4 metra i premašiti nivo redovne odbrane od poplava. Podseća da je 2013. kada je Dunav imao poslednji put viši vodostaj, pik trajao 14 dana. Na Dunavu će biti najveći vodeni talas, a na Savi će porast biti mnogo manji, rekao je za RTS hidrolog Dejan Vladiković uz napomenu da se u Srbiji ne očekuje tako ozbiljna situacija kao u Evropi. Drastične slike o posledicama nevremena koje stižu iz Poljske, Češke, Nemačke smenjuju jedna drugu. Saobraćaj u Beču je delimično obustavljen, škole su u vanrednom režimu. Evakuacija stanovništva je u Poljskoj. Usled obilnih padavina u delovima Evrope, stručnjaci upozoravaju na istorijski vodostaj Dunava, zbog čega se Budimpešta priprema za najveću poplavu decenije. Za 3 dana nivo Dunava kod Starih Banovaca porastao je za oko 80 cm. Banovčanin Marko Prodanović kaže da je kritičan susret Dunava i Save. Sve ovo što dolazi na Bezdanu kod nas dođe upola kad nema Save, a kada dolazi Sava, onda to može da dođe sve. Moja predviđanja su da će doći 1-2,5 metra vode, ali imamo mesta da primimo tu svu vodu, prognozirao je Prodanović optimistično. Što se tiče Dunava i uticaja na ostale reke, očekuje se pik između 24. i 26. septembra, procena je javnog preduzeća Srbija vode. Prodanović kaže da su Banovci prilično zaštićeni od ovih nedaća. Sastanak delegacije Beograda predvođene direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petrom Petkovićem sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom i njegovim timom završen je danas u Briselu oko 14 časova. Kako javlja dopisnik Tanjuga, očekuje se da bude održan novi krug bilateralnih razgovora, a za sada još nije poznato da li će biti održan i trojni sastanak. Prethodno je održan sastanak delegacije Prištine koju predvodi besnik Beslimi sa Lajčakom. Isporuka više od 500 vaučera za kupovinu lekova i za rehabilitaciju obolelima od retkih bolesti i njihovim porodicama počela je preko javnog preduzeća Pošte Srbije, koje će ih u što kraćem roku isporučiti na kućne adrese, saopštilo je danas Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju. Potpisanim memorandumom o saradnji Ministarstva za brigu o porodici i demografiju i javnog preduzeća Pošte Srbije, proces uručenja vaučera znatno je ubrzan i olakšan, što će obolelima od retkih bolesti i njihovim porodicama koji su podneli zahteve za dobijanje vaučera i upisani su u registar koji vodi Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, omogućiti da vaučeri što pre i stignu do njih. Prema statistici o broju poginulih i povređenih na našim putevima, polovina saobraćajnih nesreća posledica je brze vožnje. Od ponedeljka na 4 lokacije u Beogradu počeo je da radi sistem za automatsku detekciju prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine. Cilj sistema nije kažnjavanje, već unapređenje bezbednosti saobraćaja, napominje zamenik načelnika Uprave saobraćajne policije Bojan Radovanović. Transport Gas Srbija DOO Novi Sad vršit će mašinske radove na zameni 5 slavina na čvorištu Batajnica. Zbog toga će doći do privremenog prekida isporuke prirodnog gasa i to od utorka 24. septembra u 1 sat do petka 27. septembra do 23 časa. To praktično znači da u navedenom terminu bez snabdevanja prirodnim gasom ostaju naseljeno mesto i industrijske zone. Stara Pazova, Nova Pazova, Vojka, Krnješevci, Golubinci, Beška, Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš, Surduk. Za sve informacije obratite se nadležnima na brojeve telefona 022-313-314 ili 314-315, također na 0800-31-31-33.
U okviru Nedelje solidarnosti koja se obeležava u celoj zemlji i Crveni krst opštine Stara Pazova organizuje akciju Solidarnost na delu. Pozivaju se građani da doniraju odeću, obuću, sredstva za higijenu, posteljinu, peškire, ćebad, sve ono što može biti od velike pomoći onima koji nemaju ili nemaju dovoljno. Iza Crvenog krsta napominju da hrana treba da bude konzervirana i dugotrajna, a odeća i ostalo čisto i uredno i da je najpotrebnija hemija i pelene za odrasle. Pakete pomoći građani mogu doneti svakodnevno u prostorije Crvenog krsta u parku u Staroj Pazovi do petka od 15 do 17 časova, a u subotu od 9 do 11 časova. Akcija prikupljanja pomoći organizuje se u svim mesnim odborima. Prvi koncert klasične muzike nakon letnje pauze u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova i Ljubinka Lazića biće održan u sredu 18. septembra. Publici će se predstaviti pijanistkinja Nina Botić iz Šapca, Stefan Ekmežić na kontrabasu, a kao gost nastupit će Ratko Borovac sa svojom profesorkom Zoricom Opačić. Na programu će biti dela Kusevicija, Botezinija i Gajdoša, a koncert počinje u 20 časova u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Prema informacijama iz Elektroprivrede Srbije, sutra će bez struje od 9 do 14 časova biti celo naselje Surduk. Sutra na severu promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, a u ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Vetar slab i umeren na jugu Banata i u Donjem Podunavlju povremeno i jak istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 8 do 13, a najviša od 19 do 24 stepena. U Staroj Pazovi promenljivo oblačno sa sunčanim periodima i temperaturom jutarnjom 12, a najvišom dnevnom do 23 stepena. U Staroj Pazovi sutra promenljivo oblačno sa sunčanim periodima, temperatura jutarnja oko 12, a najviša dnevna do 23 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.